اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. Draga braćo i cijenjeni sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da vas Allah dželešanuhu nagradi najljepšom nagradom što ste došli, da se ovdje zajedno družimo i ako Bog da ibadet činimo Allahu tebareke ve ta'ala, molimo ga da primi od nas naša ova dobra djela, da nam prvo upiše kao dobra djela, da nas učini iskrenim, da nas sačuva od pretvaranja, od toga da budemo neiskreni, a pravo da vam kažem, ja lično ponajviše činim dobu Allahu tebareke ve ta'ala da nas učini iskrenim. Molim vas, ovo je najbitnija stvar, da čovjek bude iskren u ibadetu Allahu dželešanuhu. Jer su došle predaje od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da će čovjek doći, bit će, kaže, ljudi u mome ummetu koji će doći na sudnjem danu sa dobrim djelima poput brda. Znači poput brda. A onda će ih Allah dželešanuhu pretvoriti u pepeo, odnosno u prah. Neće ništa od toga imati. Pravio džamije, išao 100 puta na hadž, napravio kilometar asfalta, ne znam ni ja. A zašto? Zbog toga što nije bio iskren u odnosu sa Allahom tebareke ve ta'ala. I braćo, nema potrebe da mi Allah dželešanuhu prije nego što ovo sad ja vama kažem, on zna već šta je u mom srcu. On to zna. Allah zna ono što ti misliš. Allah zna prije nego što pomisliš šta ćeš pomisliti. I zato jedno od Allahovih imena je Er-Raqib. Raqib. A to znači onaj koji motri. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Znači Allah je taj koji motri. Znači sad što misliš, Allah zna. I vjerujte Allah mi da je najvažnija, zato je sura Kul huvallah trećina Kur'ana, vrijednost sure Kul huvallah. Ihlas. Iskrenost prema Allahu dželešanuhu. I ja se bojim da danas mi muslimani svi od sebe počinje pa. Mnogi su u takvom stanju da imamo mi dobrih dijela, ali mi sami ne znamo često zbog koga ih radimo. Imamo dobrih djela, ali vrlo često ne znamo zbog koga ih radimo. I zato je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, braćo i sestre, one stvari koje radimo od nafile, od dobrovoljnog nečega, kaže Muhammed, to sam sakrio. To skloni. Namaz, tu moraš doći u džamiju da klanjaš, u redu, to bori se sa sobom da budeš iskren. Zekijat kad se daje, moraš da dati javno, ne možeš ti kazati Allah, šta se vam dao, a nisi dao. Znači to se daje javno. Hadž kad se ide na hadž, to je javno, ljudi znaju, jel da? Ali kad radiš neku stvar, dobrovoljno, nešto, sadaka, ovo, najbolje je da sakriješ. Niko da ne zna. Što moraš ti znaš šta ja radim? Odnosno šta sam uradio? Pa ja ti se prodajem, kaže prodaje se, pusti ga nek se prodaje. Er-Raqib, onaj koji motri na ono što ti misliš, ne što radiš, nego što misliš, a što radiš pogotovo. I od loših dijela i od dobrih dijela. Zamislite, subhanallah. Kad bismo mi imali tu svijest toliko jako u sebi, a to se izgrađuje vjerom. Znači sve što si više uvjeri, sve ti je ta prisutnost Allaha, sve osjećaš to. Znači zatvoriš se u kuću, iznad tebe samo plafon, ali Allah te vidi.
I Allah te čuje i Allah zna ono što hoćeš da uradiš. Kaže, u predajama stoji da je Omer radijallahu ta'ala anhu, a mi dobro znamo ko je bio Omer. To je jedan od velikih, pravednih halifa, jedan od drugova Muhammeda alejhi selam. Slušajte ovo. Kad je bio halifa, kad je postao predsjednik muslimana, krenuo ulicom da vidi kakvo je stanje među muslimanima. Pa je izašao malo iz grada, znate. On se znao obući u drugu odjeću, niko ne bi rekao da je on halifa. I sretne jednog čobana. Čuva stado nekog poslodavca. I kaže mu, jara, ne može kako jedno janje da ga začas ovde, da se malo zasladi. Pazite, čoban, braćo moje drage i sestre. Kaže čoban, čovječe, a gdje je Allah? Pa je Omer radijallahu anhu zaplakao i kazao, tako je, drago mi je da su muslimani još u ovakvom stanju. Hajde, i selamet je muslimanima dok su u ovakvom stanju. Kaže Omer radijallahu anhu, jednom je hodao u medinskim ulicama da vidi kako je stanje među muslimanima. Pa je čuo, prolazeći kraj jedne kuće, razgovor žene i njene kćerke. Sestre, molim vas, obratite pažnju, vi ste dole po najviše mladog svijeta ima. Vi ste sutra majke, a danas ste kćerke. Majka prodavala mlijeko, bavila se pijacom. Znate? I kaže majka kćerci, kaže, dodaj mi tu vodu da malo pomiješa s mlijekom, znate, da bude malo više, pa odmah je bolja prođa i zarada. Kaže kćerka, a majko, znaš li ti da je ovo halifa Omer zabranio, a Omer sluša napolje, prolazi slučajno tuda, krenuo da vidi malo šta svijet priča. A ko će ko Allah, on baš tuda prolazi. Kaže, pa kćeri, ne vidite Omer sada, nema Omera. Dospi malo vode da ima više, pa ono ispašće više, pa će se više zaraditi. Ono malo spušariš se kaže, jel? Kaže, majko, ali ako ne vidi Omer, vidi Allah. Kaže Omer, kad se vraća u kući, tako mi Allaha, ovu kćerku će oženiti Omerovi sinovi ili ću je ja oženiti. Ovu curu. Jer kaže, u ovoj curi je veliki hajr. Subhanallah. Tako mi Allah, ovu kćerku, ovu curu će oženiti ili Omerovi sinovi ili ja, Omer. Pa je ovu curu oženio Omerov sin Asim. Zvao se Asim, radijallahu ta'ala. A subhanallah, braćo i sestre, pogledajte, gdje god čovjek posije neko dobro djelo, zapamti da ćeš ga požeti. Braćo, požećemo ako bude ovaj namaz večeras koji smo klanjali. Požećemo ako bude. Sutra, prekosutra. Ako ništa na sudnjem danu ćeš vidjeti rezultat. Od ovog Asima, Omerovog sina i ove cure koja je svoju majku popravljala, znate ko je se rodio? Čudo historije. Omer ibn Abdul Aziz, peti pravedni halifa, koji je takvu pravdu po svijetu zaveo da nije se imala kome dat sadaka. Vidite bereketa kad Allah dadne zbog bogobojaznosti koju je nosila u sebi ta curica, ta djevojka, pa je se udala za finog insana, pa iz tog njihovog mubarek života Allah je dao dijete koje će učiniti hajr za islam. Ovo je, braći i sestre, meni i tebi poruka. Pod broj 1, nema čestitih muslimana bez čestitih majki. Nema čestitih muslimana bez čestitih majki. Pod broj 2, braćo moja draga, vodite računa. Ovo sad ne govorim ja, nego su riječi islamskih učenjaka. Vodite računa gdje ćete položiti svoje sjeme. Ovo je najozbiljnija stvar u životu. Koga ćeš oženiti? I ljepota, i zgodnoća, i tijelo, i frizura, i oko, i on sve to prođe. Evo, ko je se oženio prije 3 godine? Prije godinu dana. On već vidi, jel da promjene neki i na sebi, i na ženi.
Tijelo, subhanallah, da prolazi to. Prolazi to. Ali kad oženiš pobožno volan, kad oženiš onu koja ima vjeru, ti si sretan dokle god živiš sa njom. I ona je sretna s tobom. Isto tako i vi, cure. Vodite računa kome ćeš u kuću doći. I ovo je jedan veliki belaj koji je zadesio muslimane. Što majka, znate šta je, sestre moje drage, majka? Ti imaš najčasniju ulogu, najveću ulogu koja može biti na dunjalu, a to je da odgajaš svoje dijete. Šta je još jedan problem? Kaže uzvišeni Allah u Kur'anu: minel mu'minine riđalun sadaku. Kaže, među vjernicima treba da bude muškarčija. Ovdje se ne misli na grubijane i krkane, da znate. Znači, ovdje se misli da treba među vjernicima da bude pravih ljudi. Znate šta kažu učenjaci kad komentarišu ovaj ajet? Vidite, mi smo ovdje svi, alhamdulillah, vjernici, jel? Po nekoj našoj logici trebalo bi da bude svi su vjernici muškarčine. Ljudi. A vidite, Allah dželešanohu kaže, među vjernicima treba da bude grupa koja je posebni muškarci. Znate šta ovo znači? Braćo, mora među nama biti i Omera, i Ebu Bekra, i ove dole cure koja je majci govorila ne sipaju lijepo vodu. Mora među nama biti skupina koja će biti spremna podmetnuti leđa, pa makar život bio upitan. Sutra kad dođeš ti da upravljaš tim stvarima. A ovo je naš problem veliki danas. Naš veliki belaj danas, Allah. Danas čovjek na radnom mjestu i gledaš ti sve šta se radi, šta se dešava. Šuti, bolan, plivaj, snalazi se nekako, nemoj samo da tebe šta očeši. Znači, moramo se učiti, braćo i sestre, da reaguješ na stvari koje nisu vrijedne. Ja, obzirom da vidim da je ovdje, ovo večeras, 90% mlada raja koja će sutra biti doktori, premijeri, načelnici. Molim vas, braćo i sestre, sjetite se ovih stvari sa što vam govorim. Moramo biti takvi da žrtvuješ i posao i zdravlje za islam i za principe bolama. Ne moramo se učiti da ne budemo čitav život neki punoglavci i bezljebovci koji se samo uvlače nekom. Nema od nas fajde nikakve. Mi sad možemo pričati, kaže, evo, hajde, u nas u društvu, gdje god kreneš, kaže, malo povuk tamo, malo povuk ovdje, malo povuk pa. Pa zato što smo mi se povukli. Mi smo to prepustili. I molim vas da ovim stvarno vodim računa. Allah te bareke ve ta'ala, kad je čovjek svjestan ovog er-raqiba, koji bdije nad svim, koji prati bolan šta ti radiš, koji zna šta ti radiš, koji zna šta misliš. Ali vidite, subhanallah, braćo, kako je ovo Allahovo ime? Ovo je Allahovo ime er-raqib, onaj koji prati. A znate kako kažu učenjaci koja je blagodat u ovom Allahovom imenu za nas? Zamisli, dođeš na posao i tamo šankista za konobarom, a odozgo kamera te gleda kako periš suđe, gazda ti postavio kameru. Koliko para, koliko keša, koliko pazara, koliko svega. Ti sad cijeli dan ko na federima, jel de? Čim znaš da te neko prati, odmah je prpa neka. Ja sjedim uču Kur'ana mukabeli, odmah nekako drugačije, vi pratite, gledate, vid ga griješ i muca, tuca, ovako, onako. Znači ništa nišći. Jel da odmah je drugačije? A vidite kako je Allah mudar. Allah nam kaže, pratim vas, ali nigdje ti ne vidiš mene kako se. Hoće Allah da u nama izgradi svijest. A s druge strane da ti ne bude kompleks, da ti ne bude pritisak. Zamisli da ti gledaš oko sebe meleka, uradio dan, a on defter. Piše. Ti osmiješ, on piše. Onda bi svi džanetli vjerovatno bio.
Hoće Allah dželešanu, znači da u nas, u našu svijest ugradi, da ti misliš na njega, a s druge strane da ti ne bude teret. I znajte da Allah kako god piše loša djela, piše i dobra djela. Kako živjeti sa ovim imenom Er-Ratib, onaj koji prati? Znači sam sebi dođeš i kažeš, klanio sam namaz, ja rane, da zapiši to tamo. Treniraj se, vježbaj se da si, znate, sa Allahom koji je Er-Ratib, koji bilježi, koji ima svoje meleke, koji pišu, Allahom koji čuje, Allahom koji nadzire, Allahom koji vidi i sluša šta ti radiš i šta govoriš. Uradiš dobro djelo, ono malo se poprašava, znate, gdje zapiši, znate. Uradiš loše djelo, gdje ti s lijeve strane zapiši. Koji bi to pritisak bio, subhanallah, da ti kaj sebe imaš te meleke? Jel da bilo bi nezgodno? Allahova milost. Ali Allah hoće da mi stalno razmišljamo o njemu koji bdije. Znajte, drage sestre, kad god uradiš nešto što ne valja, da je onaj zapisao. Zapisano, gotovo. Kad god pogledaš gdje ne valja, zapisano. Kad god kažeš nešto, zapisano, gotovo. Kad god slušaš što ne valja, zapisano, gotovo. Došli ashabi Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, predajama koju bilježi muhaddisi u svojim hadijskim zbirkama, ova predaja ispravna, i kažu: Felime amel ja Rasulallah, ako je sve određeno, ako je sve zapisano, ko će biti kakav, ko će u džennet, ko će u džehennem, felime amel ja Rasulallah, što onda da se mi trebamo truditi? Mnogi to ljudi sebe pitaju, jel da? Ako je Allah odredio kuću ja u džennet, kuću ja u džehennem, kako će u džennet, ko će u džehennem, što mi trebamo da se trudimo? Kaže Muhammed sallallahu alaihi ve sellem: Kullu mu jesirun bima khuliqa leh. O moji ashabi, svakome je olakšano ono za što je stvoren. Šta to znači? Braćo i sestre, Allah kad uputi svoga roba, a Allah zna čija su srca kakva. Allah zna čija su srca kakva. Allah kad hoće da uputi svoga roba, Allah mu dadne društvo, Allah mu dadne ahbabe, Allah mu potčini sredstva, Allah mu olakša put da ide islamom. Znate? Allah ti olakšava. Mi toga nismo svjesni. Mi nismo svjesni šta znači ovo sad ovdje. U nekim kosmološkim, višim nekim zakonima. Mi nismo svjesni da Allah nas spominje sada kod svojih meleka. I treba nam biti drago zbog toga. Treba da idemo kući sad radosno. Allah vjerniku olakša put. I vi ste sretali vjerovatno ljude koji su sretni u svojoj vjeri. Sretan što je vjernik. Kada je cura se pokrila, ona sretna leti, radosna. Allah mi kaže, ne bi zamijenila ovaj sad trenutak svog života za čitav život koji sam proživio. Allah olakšava vam, dadne ti ahbabe, dadne ti prijateljstvo, dadne ti društvo u kojem ti osjećaš da si rahat. A s druge strane, kada Allah pusti roba da luta, braći i sestre, zapriječi mu ove hajrove, zapriječi mu društvo hajru. Braćo i sestre, koliko je ljudi koji su okićeni najvećim dunjaličkim diplomama, dr, mr, prof, ovo, ono, tamo, koji imaju pare, koji imaju avione i kamione, ali nije im Allah olakšao da dođu večeras ovdje ili na neko drugo mjesto. Nije im Allah olakšao da padnu na seždu. To je to. Men yuridillahu en jehdijehu ješrah sadrehu lil islam. Koga Allah hoće uputiti, Allah prsa raširi za islam. Pa ti sretan što klanjaš. Sretan, radostan, drago. A onda s druge strane, ko men yuridillahu en yudillahu yaj'al sadrehu dayiqan harajan ka'annama yas'adu fis sama. A onaj ko je u dalaletu zabudi, on kad dođe klanjat, on se sav sturija. Njemu je muka, čovječe, njemu smeta kad se kaže Allah, a kamo da klanja. I koliko je, evo, uzmite sami sebe, neko društvo, ako ste imali u nekom vremenu džahilijeta ili nečega, vratio se ti islamu, počeo klanjati sve, odeš sa tim starim vjeranima, je li ti interesantno više sjeti zajedno? Ne imaš više zajednički i ne osjećaš uopšte da si happy u tom društvu.
Nisi uopšte u elementu, nisi u fazonu, znači ništa ti ne privlači te više u to društvo, ništa. Znači koliko je, braćo i sestre, ljudi koji su zapriječeni ovog hajra, koji se tuše u belajima i problemi, koliko je žena koje čekaju večera svoje muže, on tam negdje u birtiji pije, buca se, raspija se i ostalo. Koliko je ljudi u ovim onim problemima? Imaju jahte, imaju sve, ali dosadi im život. Dosadio im život. Nemaju smisla. I zato, braćo i sestre, veliki je hajr kad ti Allah otvori puteve da ideš islamu. Dadne ti ahbaba koji će te vući stalno, hodi vamo. Dadne ti društvo, dadne ti nekoga u kome vidiš nešto veliko pa te povlači, pa te stalno, pa ti skreneš, pa te on opet. To je velika blagodat od Allaha, pošto je blagodat ovo večera što smo mi došli. Jer koliko je ljudi večeras koji spavaju, sutra neće postiti, ne znaju za Allaha, ne sjećaju se. Tuši se u belajima, ne znaju gdje je lijek za njihova srca. Ne znaju. Idu doktorima, idu. Kod nas u Teštu tamo neki čovjek se razbolio, direktor bolnice, jedan veliki profesor doktor Ekrem Ajanović, stvarno stručnjak, internista, kardiolog, svašta nešto. Na fakultetima predaje po Zagrebu, po ovdje, po ondje. I čovjek vjernik, mašallah. I došao mu čovjek, gdje god ga pipneš, boli. Slab čovjek, haos, raspada se. Kaže, sine, nisi ti za medicine, ti idi tamo, liješ se na drugo mjesto. Bolesni ljudi, umorni. Islamski učenjaci, braćo i sestre, govore o tome da ta duševna slabost može izazvati ovu tjelesnu bolest. I mi dobro znamo, nekad je klonule, ništa, ne možeš ti makati se. A malo se, kad ti to dođe stanje, analiziraj sam sebe pa ćeš vidjeti da si klonuo dugom. A kad si duševno jak, subhanallah, imaš nakav elan u sebi. Imaš naku snagu, naku moć. Kaže Muhammed sallallahu alaihi wa sallam u hadisu koji bilježi imam Bukhari, imam Muslim: وَمَا اجْتَمَعَ قَوْمٌ فِي بَيْتٍ مِنْ بُيُوتِ اللَّهِ تَعَالَى يَتْلُونَ كِتَابَ اللَّهِ وَيَتَدَارَسُونَهُ بَيْنَهُمْ إِلَّا نَزَلَتْ عَلَيْهِمُ السَّكِينَةُ وَغَشِيَتْهُمُ الرَّحْمَةُ وَحَفَّتْهُمُ الْمَلَائِكَةُ وَذَكَرَهُمُ اللَّهُ فِي مَنْ عِنْدَهُ. Kaže, kada se ljudi okupe u nekoj od Allahovih kuća da uče Allahovu vjeru, da klanjaju, da uče Kur'an, kaže Allah na njih spusti milost. Alejhimu sekine, smiraj. Ima li neko da je nervozan večeras? Može se desiti. A pasta, subhanallah, čudan je ovaj hal u džami. Ovdje ima žena koje ne daju spavati u džami, ali ja preporučujem neko ko hoće da osjeti smiraj, nek dođe nekad u džamiju, nek zaspi. Normalno nek se skloni gore negdje da ovdje ne ometa. Ali čudan je taj smiraj u džami. وَغَشْيَتْهُمُ الرَّحْمَةُ. I kaže Allah te ljude spusti na njih milost, okruži ih milost. وَحَفَّتْهُمُ الْمَلَائِكَةُ. I okruže i meleki. Sad kad bismo mi mogli kakvim uređajem mjeriti koliko je ovdje meleka, možda i ne bismo mogli pobrojati. A svi govore, ja Rabbi, ovi tvoji robovi uče tvoju vjeru. Zamisli se malo. 1000 meleka sada ovdje među nama i svi idu Allahu ujutru na sabahu sa izvještajem i na ikindiji, ja Rabbi, imenom i prezimenom taj sinoć će klanju noćni namaz. Pa kaže, وَذَكَرَهُمُ اللَّهُ فِي مَنْ عِنْدَهُ. Pa kaže, Allah onda spomene tebe i mene imenom i prezimenom, Mudžahid Čaušević, moji dobri meleki, klanju sinoć noćni namaz. Znate vi šta to znači? I odijemo danas u općinu, spomine nas tamo negdje nekom šafiću, malo, tebi drago, samo nešto znaš, vidi, spominju me, možda bude kakav posao ili nešto. Allah te spomene. Subhanallah, velika stvar, braćo. Ovo stalno da imaš na umu, stalno da imaš na pameti. Men same Ramadane imanen vahtisaben, a u drugoj predaj men kame Ramadane. Onaj ko provede Ramazan klanjajući noćni namaz, teraviju, ovo sa što mi klanjamo i vjerujući da će mu Allah oprostiti grijeha, kaže gufira lehuma taqaddama min dhanbi. Allah će mu oprostiti ono što si radio od malih grijeha u prošloj godini.
Dođu ljudi kada joj, spora teravija, joj, a izašu naprijed posle osmice i pije kafu na trgu bola, u Ramazanu. Pa dobro, nemam ja protiv ništa, ne mora da se neko nađe uvrijeđen, ja pijem kafu. Ali, pa sve to 10 minuta gore dole. Sve to 10 minuta gore dole. A nisi svjestan šta imaš kod Allaha Đelešanu. A znaš šta imaš? Allah ti oprostio sve prijašnje grijehe male. Jezik preletio, uho preletilo, oko preletilo, ženu mašilo, tamo vamo, ona tebe pepeljarom pogodila i tako. Uglavnom, Allah ti oprosti te grijehe. A znate šta ima još nešto interesantnije? Kaže Muhammed Šejh Šenkiti, rahmetullah, jedan veliki islamski učenjak. Čekaj, kaže, stante. Možda Allah ne oprosti samo male grijehe. Kaže, Allah oprosti i velike grijehe koji se radi u prošloj godini. Zamislite. Kaže, šta je dokaz? Pa kaže, znate li onu ženu, kaže, iz Benu Israila, to je narod još od vremena Jakuba, alaih salama, Ibrahima, alaih salama, Musa, alaih salama, bila neka žena koja je bila bludnica. Ona izvolte, razumijete? Znači, bila bludnica, ne uzbila je treba, da Allah sačuva. I ona ti je prolazila pored cuke nekog koji se ucrvo, koji se, ne znam, nija raspada od žeđi i siđe u bunar, zakači u svoju cipelu, vode, bilo joj žao. Halalte. Bilo joj žao cuke, siđe u bunar, zakači i vrati se i napoji cuku i cuko pozdravi. I Allah Đelešanu mu objavi tom poslaniku, kaže, oprostio sam joj grije i obavijestio da ima mjesto u džennetu. Subhanallah. Kaže Muhammed Šejh Šenkiti, ako je Allah oprostio sve grijehe ovoj bludnici, prostitutki, iz naroda Benu Israila, nema sumnje da je preče da ovom umetu koji posti mjesec Ramazan i klanja u teraviju u njemu, da će Allah prije nama oprostiti veliki grijehe. Subhanallah. Jeste li vi sad, braće i sestre, jesmo mi sad svjesni šta znači klanja teraviju u Ramazanu? Šta znači doći na noćni namaz? Nemojte da ovo kome bude izgovor da može tamo svašta raditi, pa ako biva na pojicu cuku, pa će meni Allah šao poznati. Znači to ne dolazi u obzir, to je sad drugi paket, drugi par cipela. Ali govorimo o Allahovoj milosti specijalnoj u ovom mjesecu Ramazanu. Specijalnoj milosti u ovom mjesecu Ramazanu, braći se. Nama vrlo često bude, jele ona teško ti nešto, joj. Ja jesam musliman, inako i nisam, bi, ne bi. Došla zima na -5, kad je teško abdesti, došlo ljeto, onda kad je drina ima, djecu se kupa na drinu, na žanju tamo, znaš, i tako. Ali hej, subhanallah, došli neki ljudi iz plemena Benu Esed, poslanik od Islama, i znaš, ovako koji mi žale se, joj, kuće, valjata se 18 sati, posti tamo, i Muhammed alaih sallam se rastužio. Bilo mu tužan bio. Kada Allah objavio ajet. يَمُنُّونَ عَلَيْكَ أَنْ أَسْلَمُوا قُلْ لَا تَمُنُّوا عَلَيَّ إِسْلَامَكُمْ بَلِ اللَّهُ يَمُنُّ عَلَيْكُمْ أَنْ هَدَاكُمْ لِلْإِيمَانِ إِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ. Kaže, oni tebi prigovaraju što su muslimani. Pa šta vi ima da prigovara? Allah, ako iko treba da prigovara, to je Allah Đelešanu. Ko si ti da prigovara? Od sebi si musliman. Braćo, Allah ovo ne treba ništa. Ništa ovo Allah Đelešanu ne treba. Subhanallah. Molim vas, znači neka poruka ovog večerašnjeg druženja bude, ovog večerašnjeg dersa. Da budemo svjesni Allaha Đelešanu. Kad radiš neko djelo, samo kaži, gdje ti na lijevoj strani zapiši to. Samo to kaži, ništa. Ponavljaj to. Kad god gledaš televizor pa tamo golotinja, zapiši te i računaj se. Koliko ćeš stvari nabrojati da se pogriješio. Sufjan es-Seuri, rahmetullahi alejhi, jedan veliki islamski učitelj, to je znači kakva gubavica brdo, znači to kad kažemo to je veliki čovjek. Kaže, jednog dana brojio svoje grijehe, 21.000 grijeha nabrojio. On, Sufjan es-Seuri. Šta je tek onda sa nama?
Znači, da izgrađujemo, braćo i sestre, u sebi svijest, polako. Kad god uradiš nešto što ne valja, samo zamisli, kaže ovom meleku koji na lijevoj strani piše, te zapiši. Tračaš, ogovaraš, gibetiš, lažeš, petljaš, mučkaš, suješ, samo te zapiši. Te zapiši. Ako uradiš dobro djelo, onda na desnu stranu se okreći, samo napiši. Kaže, jedan čovjek došao kod nekog velikog učenjaka i rekao mu, kaže, kako tebi, reci mi kako da malo postanem čvršći u islamu, kako ću postati pravi musliman. Kaže njemu šejh, šuti, rekne mu šejh, kaže, kad god hoćeš da uradiš neko loše djelo, kaže, samo ponavljaj 3 puta, Allah me vidi, Allah nadamnom di, Allah zapisuje što radi. I kaže on je tako, i nakon godinu dana, kaže, dođi. Nakon godinu dana, kaže on stalno tako, Allah me vidi, Allah nadamnom di, Allah zapisuje ono što radi, Allah me vidi, Allah nadamnom. Prošla godina dana, sanja on da je se izgubio u pustinji. On se već popravio, znate. Sanja da se izgubio u pustinji. Kad na jednom konjanik prilazi, veoma lijep, kaže čovjek, i kaže mu, Muhammede, dođi vamo, ovo je put za Egipat, ti si odabrani, ti ćeš vratiti muslimanima Egipata. Tada su, kaže, Egiptom vladali Tatari. Pa je, kaže, Allah Đelešanu mu od ovog čovjeka dao da bude vojskovođa koji je oslobodio Egipat. Subhanallah. Braćo i sestre, kad stalno izgrađuješ u sebi tu svijest da te Allah osmatra, velika je to stvar, veliko je to. Inna Allahe kane alejkum raqiba. Možeš ti mene slagati, možeš ti slagati i šefa, možeš ti slagati ženu i žena čovjeka. To je sve staklene noge, to se sve ovako trese. Samo jednog dana kad se sve sruši ko kula od karata, zemlja otvori se. Zemlja otvori se. Zato molim vas da ovim stvarima povedete računa. I ja bih bio sretan da ovog Ramazana sve sestre, pogotovo, evo, bili bi sretni sa jednom, i sa dvije, i sa tri, i sa pet, i sa 10, da počnu ozbiljno razmišljati, da promijenu svoj život, da krenu putem onog islama u smislu. U kojem smislu? Znate što da kažem? Pretpostavljate li jedna? Pa vidite kako vas je lijepo biti sa tome. Da se pokrije. Da imamo, ako boda, redovno u Kajseriji po jedan Mubareć, po 2, po 3, gdje dođe sestra, hoće da stavi mahram. Zamislite vi, braćo i sestre, kad bi nas ovako fini, čestiti, svakog dana hodalo po Goraždu. Ti onda postaješ snaga. Postaješ snaga. I Allah mi, kad bismo mi sebe popravljali, onda ovo zlo koje oko nas vlada, ono bi se samo od sebe topilo. Znate? Nego smo mi tako tuda, mi plivamo jel? Negdje, hajde tamo ivamo i onda normalno da zlo dominira. Budite, sestre, ko ona kćerka što je majku pomenula. Trudite se da budete takve. Trudite se. Allah mi, vidjet ćeš šta je sreća u životu. Vidjet ćeš šta je sreća u životu. A isto tako i ovu braću savjetujem da nas Allah Đelešanu uputi, da nas učvrsti na pravom putu, da Allah primi ako god naše ibadete. Ja bih samo ovako par informacija od vas. Mi smo odlučili da idemo svaku neparnu noć. Evo, otprilike da vidimo stav džemata. Šta vi mislite, neparna, svih 10 ili svaku neparnu samo? Svaku drugu, znači. Ha? Ako se nudi svi. Dobro, svaka druga. Svaka neparna. Može? Može.